U srcu Dalmacije, skrivena među močvarama i kamenim ruševinama, leži tvrđava koju je povijest pokušala zaboraviti, ali ono što su vitezovi templari ovdje sakrili, možda još uvijek čeka da bude pronađeno. Ovo je priča o jednoj od najvećih neispričanih tajni hrvatskog tla, priča o vitezovima koji su živjeli između mača i molitve, o bogatstvu koje je nestalo u jednoj noći i tajni koju nitko nije uspio razriješiti. Već 7 stoljeća pitanje ostaje isto: gdje je templarsko blago Vrane? Bila je 1119. godina. Jeruzalem je bio u kršćanskim rukama, ali putovi prema Svetoj zemlji bili su smrtonosno opasni. 9 vitezova zaklelo se pred kraljem Baldvinom II da će zaštititi hodočasnike na putu u Jeruzalem. Smjestili su se u krilima Salomonova hrama i tako su dobili ime Pauperes Commilitones Christi Templic Salomonici, siromašni vitezovi Krista i Salomonova hrama. Ali ovi vitezovi nisu bili obični ratnici, bili su redovnici i vojnici istovremeno. Polagali su zavjete siromaštva, čistoće i poslušnosti, a istovremeno su nosili mač. U manje od 1 stoljeća postali su najmoćnija organizacija u Europi. Imali su vlastitu flotu, banke, tvrđave na 3 kontinenta, od Londona do Jeruzalema, od Pariza do Akre. Templari su kontrolirali mrežu koja je bila veća od bilo kojeg kraljevstva. Njihovo bogatstvo bilo je legendarno. Zlato, srebrni relikvijari, sveti predmeti, dragocjeni dokumenti. Govorilo se da čuvaju i sam Sveti Gral. I upravo to bogatstvo dovest će ih do propasti. Ali prije toga, jedan mali komad Dalmacije odigrat će ključnu ulogu u ovoj priči. Na pola puta između Zadra i Šibenika, u ravnici između mora i planina, leži Vransko jezero, najveće prirodno jezero u Hrvatskoj, a na njenom sjevernom kraju, na uzvisini iznad močvarnog terena, templari su sagradili svoju dalmatinsku utvrdu, Vranu. Vrana nije bila obična tvrđava, bila je sjedište templarskog priorata za čitavu Hrvatsku i Dalmaciju. Odavde su templari kontrolirali trgovačke putove, morske luke i karavane, koje su povezivale Jadran s unutrašnjošću Balkana. Zlato iz unutrašnjosti prolazilo je kroz Vranu na putu prema moru. Začini, svila i oružje putovali su u suprotnom smjeru. Vrana je bila čvorište i blagajna. A ono što se nakupilo unutar zidova Vrane tijekom 2 stoljeća templarskog prisustva bilo je neprocjenjivo. 2 stoljeća Vrana je bila neosvojiva, ali ništa ne traje zauvijek. Listopada 1307. godine na petak, francuski kralj Filip IV. Lijepi naredio je istovremeno uhićenje svih templara na tlu Francuske. U zoru, 100 vitezova izvučeni su iz svojih kreveta. Optužbe su bile strašne: hereza, idolatrija, bogohulstvo. Optužbe su bile lažne, ali priznanja, iznuđena torturom, bila su dovoljna. Papa Klement V. raspustio je red 1312. godine. Posljednji veliki meštar, Jacques de Molay, spaljen je na lomači u Parizu. Papinskom bulom Vox in excelso, najmoćniji vojni red u povijesti, prestao je postojati, barem službeno. Diljem Europe
templarsko vlasništvo zaplijenjeno je ili predano drugim redovima. Tvrđave su opustjele, kapele su zarasle u korov, ali u cijeloj toj pljački i konfiskaciji jedno pitanje mučilo je kraljeve, pape i povjesničare. Gdje je nestalo templarsko blago? Dok je u Francuskoj gorjela vatra inkvizicije, u Dalmaciji se događalo nešto sasvim drugačije. Prema nekim izvorima, templari u Dalmaciji imali su dovoljno vremena da sakriju ono najvrednije prije nego što je ruka zakona stigla do ovih krajeva. Legenda kaže da su vitezovi Vrane imali podzemne prolaze, tunele koji su vodili duboko ispod tvrđave prema jezeru, prema šumama. Neki vjeruju da je blago potopljeno u samo jezero. Vransko jezero, duboko i tamno, savršeno je skrovište. Postoje priče o mapama koje navodno pokazuju lokaciju skrivenog blaga. Nijedna nikada nije potvrđena. Ali templarsko blago nije bilo samo zlato. Templari su bili čuvari relikvija, svetih predmeta za koje su vjerovali da posjeduju nadnaravnu moć. Ono što god su templari čuvali u Vrani, nestalo je, bez traga, bez zapisa, kao da nikada nije ni postojalo. Prošla su 2 stoljeća. Vrana je promijenila mnogo gospodara, Ivanovce, mletačke plemiće, hrvatske velikaše, ali najstrašniji neprijatelj tek je dolazio. Osmanlije su stigle do Vrane 1538. godine. Tvrđava koja je nekoć bila ponos templara sada je stajala na udaru jedne od najmoćnijih vojski na svijetu. Vrana je pala. Osmanlije su preuzele kontrolu. Ono što nisu uništili, pretvorili su u svoju tvrđavu, han, džamiju, utvrdu. Ispod novih zidova, stari temelji ostali su netaknuti. Ispod osmanskih podova, templarski kameni blokovi čuvali su svoju tajnu. Kada su Osmanlije konačno protjerane krajem 17. stoljeća, od Vrane nije ostalo gotovo ništa, samo kamen, šuta i tišina. Ali jedan detalj uvijek je privlačio pažnju lokalnog stanovništva. Ispod ruševina postojale su prostorije kojih na nijednoj karti nije bilo. Podzemni prolazi, skrivene komore, prostorije za koje nitko ne zna kamo vode. Što ako templari jesu nešto ostavili za sobom? Mještani Vrane i okolnih sela stoljećima prenose priče o čudnim zvukovima pod zemljom, o svjetlima koja se pojave noću iznad ruševina, o pastirima koji su slučajno pronašli ulaze u tunele i nikada se više nisu usudili ući. Moderni arheolozi potvrdili su postojanje podzemnih struktura na lokalitetu Vrane, ali puna istraživanja nikada nisu provedena. Podzemni skenovi pokazuju anomalije, praznine u tlu, prostorije koje ne odgovaraju ni jednoj poznatoj strukturi. Što se krije ispod? Možda je odgovor doista ispod površine, možda je u jezeru, možda je u tunelima, ili možda je templarsko blago odavno pronašlo put daleko od Vrane u ruke onih koji su ga znali čuvati. Jedno je sigurno, Vrana čuva tajnu. Istu tajnu koju čuva već 700 godina. I dok vjetar nosi maglu preko kamenih ruševina, pitanje i dalje lebdi u zraku. Je li templarsko blago još uvijek skriveno negdje u Dalmaciji ili ga je povijest zauvijek progutala?